alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Toplu dobrodošlicu želim svima vama. I drago mi je da i ovu noć uz ovako lijepa svjetla lica naše sestre muslimanke provedemo zajedno uz želju da potvrdimo svoj identitet naše žene muslimanke i zaista hvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je počastio ovakvoj večeri koji bi trebali pamtiti dugo godina, ako ne i dok smo žive. Prije nego što prijeđem na ono što sam pripremila od govora, da se zahvalim voditeljici, puno prije saznala mnogo više o mi nego što ja i sama znam. Zaista je Allah milostiv prema nama i moramo biti sretne, hvala Allahu, što smo pripadnice umeta najčasnijeg čovjeka koji je ikad na zemlji hodao, našem poslaniku Muhamedu sallallahu alejhi ve sellem, neka je selam i salavat. Zaista, moje drage sestre, lijepo je, prelijepo biti u islamu. Još je ljepše biti u imanu, a najljepše u hidžabu. Da nas Allah pomogne da ustrajemo inša Allah i da budemo svi skupa ovako džematile i sa svim našim sestrama duljem svijeta u Allahovom lijepom dženetu. Da nas Allah stavi za jednom zajedničkom sofrom posle koje Allah dželešanuhu će svoja vela skloniti, a mi ćemo uz njegovu pomoć gledati u njegovo lijepo lice. A zaista je Allah lijep i voli ljepotu. Pa molim Allaha subhanahu wa ta'ala da večeras one sestre koje možda nisu znale koliko je zaista hidžab lijep, koliko je biti potpuno zaštićena, kao što Allah dželešanuhu kaže, naređiva poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: poslaniče, o poslaniče, reci ženama svojim i kćerima svojim i ženama vjernika, neka spuste svoje haljine niza se, tako će se lakše prepoznati i neće napastvovane biti. I zaista je blagodat u tom ajetu. Kogod je od nas u hidžabu, a kogod nije, osjetit će slast toga ajeta kada bude praktikovao. Zato požurite, drage moje sestre, ka Allahu, ka njegovim lijepim riječima kojima nas podučava onome što nismo znale. I zaista je potpuno zaštićena žena u hidžabu. Ja se osjećam veoma ugodno i lijepo. Mislim, ima dosta sestara koje su iskrena srca, koje vjeruju u Allaha, ali se nekako boje staviti hidžab samo da ne bi doživljavali neprijatnosti. Probile smo mi taj zid. A svjedok sam, vallahi, evo pod nikabom i radim i živim i majka sam i sestra i supruga, a da vrlo rijetko, pa mogu na prste nabrojati, da sam doživjela neku neprijatnost. A i ako je doživim, znam da je to djeličak mog vela pokrivača u dženetu, ako Bog da. Pa zar se ne treba truditi za takvo blago? Zar ne trebamo se osjećati kao biser u školjci? Pa što je biser u školjci sakriven? Pa da ne bude dostupan svakome. Subhanallah, Allah nam daje blagodat da budemo samo za one koje nam je Allah odredio kao životne saputnice, a ne za svakoga i za sve. Zašto je dijamant? Razmislite malo. Hajmo skupa razmišljati. Skriven u zemlji, u rudama, pa da ne bi dostupan bio svakome. A i kad bude dostupan svakome, dok se ne izbrusi, njegova se ljepota ne vidi. Pa drage moje sestre, mi u hidžabima i one koje nisu, da što prije, ako Bog da stave, da osjete tu ljepotu, ako je veo na glavi na dunjalku, na ahiretu će biti još ljepše. To će biti, ako Bog da, kruna. Bićemo kraljice u dženetu. Zar neko ima odavde ko bi digao ruku i da kaže: ja ne želim biti kraljica? Ma hoćemo sve. Inšala, da nas Allah počasti. Uvijek žene se nekako, kako da kažem, ustručavaju društva. Pa zar je društvo vrijednije? Zar nećemo imati ljepše društvo u džennetu? Pa se ustručavaju svojih muževa koji tobože ne bi radi svojih prijatelja ili ne, i svoje rodbine mogli podnijeti ženu sa hidžabom. Pa ja ih sad pitam,
šta im je ljepše. Da puste svoje žene da budu poslušne Allahu, poslušne svom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, ili da im žene presele, ne daj Bože, kao neposlušne svome gospodaru. Ma sigurno će reći hoćemo, neka budu poslušne, pa nek im dopuste da stave hidžab. Zar ne znaju da, kaže, jedan čovjek na dunjalku kada odvrati od dobrog dijela i ima taj grijeh za sebe, ali nosi grijeh i onoga koga je odvratio od dobra dijela. Pa zašto, dragi supružnici, to činite svojim ženama? Zar to nije nepravda? Pa nemojte biti nepravedni. Ali ima isto tako i žene, supruge, kojima muževi jedva čekaju da im se pokroju, a one, da bi bile moderne, lijepe, zgodne, pametne, neće da slušaju svoje muževe. Oni imaju trostruki grijeh. Neposlušni Allahu, neposlušni poslaniku, ali neposlušni svojim muževima. A zar ne znamo da je naš dženet pod nogama svojih muževa? Naravno, ako su ispravni. Inšallah. Neće niko, nadam se, zloupotrijebiti. Ovo je samo podsjećaj na poslušnost Allahu i njegovom poslaniku. Da malo raščistimo, razvedrimo te nekakve mutne vode u kojima pojedini plivaju, a da nisu ni svjesni. Pa, drage majke, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da trebamo poštivati starije, ali da trebamo uvažavati i mlađe. Pa zašto, drage majke, tetke, strine, koje kakve dajđinici i tako dalje, sputavate omladinu da nose svoj hidžab, da sebi izražavaju onako kako osjećaju u svojim srcima, a to je da nose hidžab? Zašto im to činite? Zašto ih tjerate da budu neposlušne Allahu? Ja mislim da nijedna majka ne bi bila ravnodušna kad čuje ove riječi. Zar treba da vaša ćerka amidžična ili ne znam snaha preseli na ahiret, a da preseli kao griješnica, jer je to pravilo u islamu? A smrt je svakome od nas bliže nego kucavica žila vratna. Zar čekamo to? Dopustite im, neka se pokriju. Jel to uvažavanje omladine? Jeste, itekako. Neće ona izgubiti svoju ljepotu samo zato što će staviti hidžab. Vjerujte mi, ja hodam ovako svojim gradom slobodno, pa kad god prođem, kaže jedna hanuma, a kako si mi lijepa? A kako zna da sam lijepa? Ali primijetila je, da svaka pokrivena žena zrači nekom ljepotom. To je ona energija koju Allah dželešanhu da, pa u vašoj blizini svako se osjeća lijep. Zar naše sestre koje mole svoje roditelje da popuste ili svog muža ili neko koji ih spriječi u tome, zar one ne žele da osjete tu ljepotu? Itekako. Pa molimo Allaha da im olakša taj njihov razlog, da što prije otklone od sebe i da nam se pridruže ako Bog da. Ne bili smo imali sve zajedno vizu za džennet. Ali imate i zaista djevojke koje su osorne i grube. Meni je žao, ja moram sve ove kategorije izdefinisati večeras da se svako od nas negdje nađe, jer svi mi gojimo ili čerke, ili danas sutra bit ćemo punice, pa ćemo snahe svoje, tako jest, bit ćemo, ako Bog da, i sve krve. Znači moramo voditi računa kako poštivati omladinu. Pa ne dozvole, subhanallah, da im se čerke pokriju. A čerke osorne i grube neće da poslušaju svoju majku, neće da poslušaju svoju svekrvu, neće nikog starijeg, samo zato što ona hoće da je moderna i lijepa. Subhanallah, a gdje je poštivanje starijih? Gdje je ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao i poslušnost prema njemu? Da zaista poštivamo starije. Kaže se u islamu, pravilo je, ako dijete ne dozvoli da se odgoji, to jest da ga roditelje odgoje, dovoljno je samo sebe kaznilo. Zato, o Ademovi kćeri, razmišljajte o ljepoti vela, o ljepoti hidžaba. Mnogo toga ima veo na sebe. Razmišljajte i spoznajte Allahovu blagodat. Pogledajte ovu zemlju na koju mi hodamo i živimo.
Pa šta mislite, ima li ona svoja vela? Ma itekako ima. 6000 km u dubini zemlje je uzavrela masa. Utroba njena, da nema veo preko. Kad bi ta utroba izišla, nestali bi sve mi. I sa hidžabom i bez hidžaba. Ali bolje s hidžabom. Pa bujno, inšala. I nebo, pogledajte kakvo je zdanje od Allaha. Pa ima ukrasne zvijezde, pa mjesec. Pa nema šta nam Allah ljepote nije dao na tom nebu dunjalučkom. Ali i ono je velo za nekoga. Zar možemo preko njega doći tek tako na drugo nebo? Malo sutra. Sve dok nam Allah Đelešanuhu ne omogući, ko što je pojedinim svojim robovima omogućio, pa da vide ljepote 2., 3., 4., 5., 6., 7. nema. Pa subhanallah, zar ćemo stajati ravnodušno pred ovoliko ljepota i dokaza koje nam je Allah Đelešanuhu iznio? Zar ćemo onaj koji sve vidi i čuje i koji prati naše ponašanje na dunjaluku, zar ćemo zanemariti njegovo apsolutno znanje? A sigurno Allah zna šta je bolje za nas. A mi sami smo slabi i zaista ne znamo. Zato se odazovite svom Gospodaru u praktikovanju jednog farza koji je za ženu itekako ključ, a za njene muževe, ako Bog da, polovica imana. Jer čovjek koji oženi ženu vjernicu, pokrivenu, kompletnu kao vjernicu, je njemu polovina vjere. Za polovinu svoju se zaista treba potruditi. Pa zar nećete olakšati svojim muževima? Pa subhanallah, s njima dijelite postelje svoje. A gurate i tamo gdje ne treba, jer će jadan biti odgovoran kad dođe na sudnji dan što svoju ženu nije mogao odgojiti, a ona neće, pa neće. Razmišljajmo, ne bili smo ostvarili ono što nam je najveći cilj, stići do Allahova Đelešanuhu zadovoljstva i uz njegovu pomoć, ako Bog da, biti stanovnik dženeta i inšala kraljice svojih muževa, jer oni vas da žude za nekim lijepim hurijama, a hurije šta su drugo nego služavke u dženetu dunjalučkim ženama. Pogledajte koliko je blagodat nama Allah dao i počastio nas, da inšala kad budemo preselile, nadajmo se toj nagradi. Kraljica, a 70 sluškinja hurija, ako Bog da. Pa zar nećemo biti drage tada svojim muževima? Hoćemo, ali ne razmišljaju. A i mi ne razmišljamo ako ne uradimo ono čime Allah zadovoljan, a to je da budemo poslušne svojim muževima. Poštivati svoje roditelje, svoje starije i naravno uvažavati svoje mlađe, pa neka ono ima makar i 6 godina. Vrlo često je dilema, curca se hoće pokriti pa premala. Pustite onaj prvi žar. Onaj prvi žar ako ugasite, teško ga upaliti. Ako izrazilo želju, neka se pokrije s tim što ćete mu trebati voditi računa da mu date do znanja toj djevojčici da joj nije vakat, ali da je to njena želja i da ćete vi to dopustiti i da ćete to zvati nekim prikladnim oblačenjem. A kad dođe vakat polnog sazrevanja, da će tad biti odgovorna i tad pogotovo mora svoj hidžab uza se dobro držati. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da budemo, ako Bog da, jedne od onih majki koje će sve svoje djevojčice odgojiti, ako Bog da, i da budu dobre supruge i dobre majke, kao i mi, nadam se, da Allah bude svima nama zadovoljan. Muslimanki je zaista ogledalo i zaista samo ću kratko jedan detalj iz svog života, a to jest pokrivanja, ispričati kako je meni osoba bila ogledalo. Kako sam ja u nju prepoznala blagodat Allahovu. Bilo je ratno stanje, svak se o sebi zabavio. Nema žive duše na ulici. A naša je kuća bila tik pored ulice. I mogo si čut kad prođe i mačkica i cuko, a naravno i čovjek pogotovo. I svako jutro slušam, kuckaju štiklice. Tok, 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 tok. Ja na prozoru, jer nemate šta raditi puno u ratu. Osim da čujete da neko živ hoda, jer se brinete o sebi i o drugima.
čuju se štiklice, ja na prozoru, ide sestra mašala, rokovnik pod ruku, ode ona negdje, vidi se da je ona sa hidžabom, da će ona možda u islamsku zajednicu, da će ona biti u mektebu, negdje ona bez bel pošla. Taj prizor je mene oduševio. Da ja počnem razmišljati kako je mašala divna, kako ona i sad u ratu, bez obzira na rat, ona slobodno hoda i svojim hidžabom i svojim štiklicama, ode ona obavi svoj posao. Pa će zaginut, neće, to je njena borba na Allahovom putu. Razmišljajući tako, probudim se idućeg jutra. Ponovo čujem zov štiklica. Ja ovo ne kažem da vam je dozvoljeno nositi štikle, jer one zaista su nezahvalne i zaista privlače pažnju, a ženi muslimanki to nije dozvoljeno. Osim ovo što se meni desilo, zaista je dozvoljeno. Možda nije imala kupi druge, rat je bio, ali me je zvala tim hodom, jer zaista je to zov hoda. Neće štikla, ne dozvoljava da vi hodate normalno, nego baš morate tijelo svoje držati onako kako Allah ne voli, gordo i ponosno, a to nije dio islama. Treće jutro ja ponovo čujem štiklice, da bi ponovo posmatrala svojim okom slika koja se javlja predavno. U mom srcu je već bilo hidžab. Haljine su postale kratke, pa i navlačite, sve da vam budu što duže. Ali se ne može produžiti dok vi ne nabavite one iste. Ona je bila sebe. Nisam je upoznala u svom privatnom životu, ali sigurno ću ju upoznat na ahiretu. Jer svako dobro djelo koje učinite, a neko se povede za vama, bit ćete, ako Bog da, nagrađeni, imat ćete nagrade svih oni koji vas slijede. Pa molim Allaha subhanahu wa ta'ala da i ovi naši govori budu, ako Bog da, sebe, da mnoge sestre taj žar, tu ljepotu u islamu, u hidžabu, da potvrde svoj identitet muslimanke, vjernice, inša Allah, da to nekako večeras kod sebe izgrade jaku osnovu i do sudnjeg dana da se pokriju i budu pokrivene. I da zaista ovo bude dobro djelo svi u nas, koje ćemo naći na sudnji dan, da bude na tas dobrih djela za nas, a ne protiv nas. Toliko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.